Kada vas savladaju prehlada i grip, to će vam sigurno pokvariti planove. Gripoštada C, kapsule sa četvorostrukim djelovanjem, olakšavaju sve simptome prehlade i gripa. Ne dozvolite prehladi i gripu da vas savladaju. Spasite dan uz Gripoštad. Hemofarm. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom.